أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وبعد، neka je najveća zahvala uzvišenom Allahu dželešanuhu, a najljepši salavat i selam na Muhammeda alejhi salatu ve selam, na njegovu časnu porodicu, na njegove vrle i plemente ashabe i na sve vjernike i vjernice koji se trude na Allahovom putu do sudnjega dana. Amin ja rabbil alemin. Nalazimo se na izmaku prve trećine mjeseca Ramazana, trećine rahmeta, Allahove milosti. Bili bismo doista veliki siromasi kada ne bismo iskoristili ovu blagodat koju nam je Allah dželešanuhu dao, tako što nam je darivao mjesec Ramazan kao mjesec prilike da zaradimo džennet njegovim rahmetom. Allah dželešanuhu nam je u Kur'anu rekao: Ja ejuhellezine amenu kutibe alejkum usijamu kema kutibe alellezine min qablikum leallekum tettekun. Sadakallahu azim. O vjernici, propisuje vam se post kao što je bio propisan onima prije vas, kako biste se grijeha klonili. Dakle, post je jedan ibadet koji ljude ne samo što približava Allahu dželešanuhu u smislu kabula Allahovog naspram tog dijela koje njegov rob čini, već je i njegova odgojna dimenzija ogromna. Post je taj koji nas uči kako da se čuvamo grijeha, kako da budemo bolji, kako da imamo samokontrolu nad samim sobom. Post je taj kroz kojeg mi shvatamo samoga sebe i učimo o sopstvenim slabostima. Post je taj koji nas uči kako je drugima, kako je onima koji nemaju, kako je onima koji danima poste od jela i od pića. Ne zato što ih badete, već zato što nemaju. Mi kroz post možemo da shvatimo i radost iftara, kao što shvatamo da kada na dunjaluku se čuvamo sopstvenih grijeha, pa čitav dunjaluk sprovedemo u tom zuhdu i strpimo se i sustegnemo se, onda nam iftar dođe kao nagrada od Allaha dželešanuhu za ono za što smo se sustezali, kao dženecka trpeza. I zaista, ako tako budemo shvatali svoj post, tek onda naš post počinje da dobija smisao. Pa ćemo upravo iz ovih razloga, kako bismo bili od onih koji su ispravni postači, čuti par savjeta kako da se ophodimo prema Ramazanu, prema samome sebi, prema Allahu dželešanuhu prvenstveno, da bi naš post bio onakav kakav treba da bude. Kada postite, osim od jela i pića i ostalih tjelesnih užitaka, posti srcem svojim i jezikom svojim i razumom i očima i ušima. Srcem tako što nećeš biti zavistan, tako što nećeš biti u mržnji prema drugim ljudima. Jezikom tako što nećeš govoriti ono što te se ne tiče, tako što nećeš lagati, tako što ćeš čuvati svoj jezik od svakoga grijeha i griješnog govora, a veličat ćeš Allaha dželešanu. Razumom tako što nećeš misliti o pogrešnim stvarima,
koje će te odvesti u suprotnom smjeru od razmišljanja o Allahu Dželešanu. Očima tako što ćeš čuvati svoj pogled i oboriti ga onda kada naiđeš na ono što ne bi smio gledati. I ušima svojim posti tako što nećeš slušati one pokvarenjake koji stalno pričaju o onim stvarima koje su haram i zaslušati, a kamoli izgovarati. Iskoristimo ovaj Ramazan kao priliku da zaradimo Allahovom Dželešanuhu voljom i rahmetom, njegovom milošću dženet. Mi ga zaraditi ne možemo, ali možemo se umiliti Allahu Dželešanuhu da nam se on smiluje, da nas uvede u dženet. Tako što ćemo činiti što više ibadeta. Iskoristimo ovaj Ramazan čitajući što više Kur'an časni. Nema tog problema koji nas može zadesiti u životu, a da za njega ne postoji rješenje ako ispravno budemo pristupili Kur'an. Jer Allah Dželešanuhu je najbolji učitelj, a njegova riječ je u Kur'anu. Njegova riječ je Kur'an. Pa ima li boljeg učitelja od Allaha Dželešanuhu za sve životne probleme, kako da ih riješimo? Naše sustezanje u postu shvatimo kao sustezanje od harama. Iftar kao nagradu u džennetu, inša Allah. Iskoristimo ovaj Ramazan da se odreknemo barem jedne svoje mahane. Kažimo sebi, ja imam tu i tu mahanu. Kažimo sebi, ja imam tu i tu mahanu. I ovog Ramazana, bismillah, ja ću da je ostavim. Ja ću da je uklonim. Zadajemo sebi zadatak da se popravimo, da budemo bolji. Da nam ovaj Ramazan ostavi jedan doživotni trag. Iskoristimo ovaj Ramazan da sadaka postane navika. Da ne bude to nešto što nam se ponekad omakne, već da to bude nešto što je naša svakodnevnica, da udjeljujemo sadaku. Nek tu naviku steknemo baš u ovome Ramazanu. A ako nisu mogućnosti, pa i osmijeh je sadaka. Iako je sada ovo vrijeme u kojem se džamije ne mogu posjećivati, iako je ovo vrijeme u kojem ne možemo zajednički obavljati još uvijek ibadete, namaza, nafila i farzova u džamijama, ali moramo naša srca vezati za džamije. Ta veza neka bude obostrana. Da mi održavamo džamiju kao vakuf, i da je popravljamo i da je nadograđujemo. A i ona, džamija, da popravlja i nadograđuje nas. Kao ličnost, kao vjernike, kao muslimane, kao ljude. Džamije ne smijemo zaboraviti, iako ih trenutno nismo u mogućnosti posjećivati. Učestvujmo u njenom održavanju. A čim ovo prođe, zauzmimo svoje mjesto u safovima, u našim džamijama. Molim Allaha Dželešanu da naš post bude onakav sa kakvim će Allah Dželešanu biti zadovoljen. Da nas sve, zahvaljujući ovom uzvišenom Allahovom ibadetu, uvede nas on uzvišeni u Džennetul Firdevs kroz vrata postača Rejjan. Amin. Ja Rabbil Alemin.